Srdačno vas sve pozdravljam još jednom. Ustavni osnov za donošenje ovog zakona sadržan je u članu 18h i 38 stav 3 Ustava kantona Sarajevo, kojim je utvrđeno da Skupština kantona donosi zakone te da se finansiranje funkcije kantona vrši kroz budžet koji donosi Skupština kantona. U skladu sa članom 26 Zakona o budžetima u Federaciji Bosne i Hercegovine, budžet obavezno sadrži detaljan prikaz svih javnih prihoda, primitaka, budžeta utvrđenih u članu 10 i 11 ovog zakona, rashode i izdatke svakog budžetskog korisnika pod kategorijama i glavnim grupama ekonomske klasifikacije, po funkcionalnoj klasifikaciji, po izvorima finansiranja i prijedlog rasporeda budžetskog suficita, odnosno izvore za finansiranje budžetskog deficita. Budžet obavezno sadrži godišnji pregled predviđenih izdataka po stavkama za investicijske programe koje traje duže od jedne fiskalne godine. Nacrt budžeta utvrđuje se visina tekuće rezerve koje ne smije prelaziti 3% budžetskih prihoda bez namjenskih prihoda, vlastitih prihoda i bez primitaka. U okviru budžetske dokumentacije nalazi se obrazloženje koje sadrži makroekonomske pokazatelje, obrazloženje prihoda, primitaka, rashoda i izdataka, podatke o tekućim dugoročnim obavezama iz osnova vanjskog i unutrašnjeg duga federacije, otplata glavnice, plaćanje kamata i ostalih obaveza iz osnova duga, s analizom održivosti duga, isto tako sadrži podatke o kapitalnim izdacima, podatke od garancijama. Izrada nacrta budžeta kantona Sarajevo za 2023. godinu počela je 14.7.2022. godine, donošenje budžetskih instrukcija broj 2, odnosno izrada zahtjeva za dodjelu sredstava iz budžeta kantona Sarajevo za 2023. godinu, a od strane ministra financija kantona Sarajevo. Ministarstvo financija je 14.7.2022. godine dostavilo svim budžetskim korisnicima budžetske instrukcije broj 2 sa rokom dostave zahtjeva za odobrenje budžetskih rashoda do 31.8.2022. godine. U periodu od 12.9. do 27.9.2022. godine u Ministarstvu financija kantona Sarajevo su održani sastanci sa resornim ministarstvima i organima uprave veze sa zahtjevima budžetskih korisnika i prioriteta budžetske potrošnje. Potrebno je istaći da su dostavljeni zahtjevi budžetskih korisnika u skladu sa odobrenim limitima usvojeni budžetskim instrukcijama broj 2. Ministarstvo financija je u zakonskom roku 28.10.2022. godine dostavilo vladi kantona Sarajevo nacrt budžeta kantona Sarajevo za 2023. godinu. Uz nacrt budžeta kantona Sarajevo za 2023. godinu Ministarstvo financija je vladi kantona Sarajevo dostavilo izvještaj Ministarstva financija po osnovu člana 25 stav 3 Zakona o budžetima u Federaciji BiH u vidu tabelarnog pregleda potrebnih dodatnih sredstava iznad odobrenih limita koji su budžetski korisnici tražili kao prilog svog budžetskom zahtjevu za 2023. godinu. Ministarstvo financija kantona Sarajevo u skladu sa projiciranim prihodima i u skladu sa Zakonom o budžetu u Federaciji Bosne i Hercegovine uravnotežilo prihodovnu i rashodovnu stranu. Predloženi nacrt ispoštava odredbe člana 33 stav 1 Zakona o budžetu u Federaciji Bosne i Hercegovine, na što je Federalno ministarstvo financija dala pozitivno mišljenje. Napominjemo da izrada budžeta kantona Sarajevo za 2023. godinu prvi put podrazumijeva značajan pad prihoda po osnovu indirektnih poreza, uzrokovan donošenjem novog zakona o pripadnosti javnih prihoda u Federaciji BiH, kojim je jedino kantonu Sarajevo umanjen pripadajući udio u dosadašnjoj raspodjeli smanjenjem pondera sa 1,9658 na 1,5, te će se svake sljedeće kalendarske godine umanjivati za 0,1 do koeficijenta 1,3. Federalno ministarstvo financija je, uvažavajući inflatorna kretanja dana 7.11.2022. godine, dostavilo revidirane projekcije javnih prihoda za 2022. godinu i projekcije za period 2023-2025. godina, a u kojima je predviđeno povećanje najznačajnijih prihoda budžeta kantona Sarajevo, prihod od poreza na dobit, prihod od poreza na dohodak i prihod od indirektnih poreza, a što nije bilo moguće predvidjeti prilikom izrade nacrta budžeta kantona Sarajevo od strane Ministarstva financija u zakonskom roku. Pored dostavljenih revidiranih projekcija procjene rasta indirektnih poreza koji pripadaju kantonu Sarajevo je manja u odnosu na ostvarene prihode za indirektne poreze u 2022. godini. U skladu s naprijed navedenim novim informacijama i inputima za izradu budžeta kantona Sarajevo za 2023. godinu, vlada kantona Sarajevo na sjednici održanoj 19.1.2023. godine izvršila dopune dostavljenog nacrta budžeta kantona Sarajevo od strane Ministarstva financija, kako u prihodovnoj, tako i rashodovnoj strani budžeta. U prihodovnu stranu budžeta uvrštene su revidirane projekcije Federalnog ministarstva financija
izmjene drugih poreskih i neporeznih prihoda u skladu s ostvarenjem u prethodnoj godini, kao i procijenjeni suficit prethodne godine. U rashodnom dijelu budžeta uvrštene su izmjene na poziciji bruto plata, naknada i doprinosa kod svih budžetskih korisnika u skladu sa potpisanim kolektivnim ugovorima i planiranim povećanjem u 2023. godini, kao i povećanje ostalih rashodovnih pozicija definisanih zakonima, kao što su, na primjer, zaštita porodice s djecom, novčana egzistencijalna naknada za pripadnike boračke populacije i drugo. Na sjednici Vlade kantona Sarajeva održana dana 19.1.2023. godine utvrđen je nacrt budžeta kantona Sarajeva za 2023. godinu iznosi 1.193.051.372 konvertibilne marke. Prihodovna strana nacrta budžeta kantona Sarajeva u 2023. godini planirana je na osnovu zadnjih zvaničnih revidiranih projekcija javnih prihoda za 2022. godinu i projekcija za period 2023-2025. godina Federalnog ministarstva financija od 7.11.2022. godine, koji uključuju značajan rast poreza na dobit, poreza na dohodak i drastično smanjenje indirektnih poreza koje pripadaju kantonu Sarajevu u odnosu na prethodnu godinu. Osim toga, planirani su i ostali porezni i neporezni prihodi koji pripadaju kantonu Sarajevu na osnovu trenda ostvarenja u prethodnom i proteklom periodu i procjena ostvarenja do kraja 2022. godine, dok su vlastite prihode, donacije i transfere planirali budžetski korisnici u skladu sa instrukcijama broj 2. Kao što možete vidjeti u materijale koji su dostavljeni, glavni prihodi budžeta kantona Sarajevo kroz ovaj nacrt u odnosu na prethodnu godinu, prihodi poreza na dobit su porasli 45 milijuna konvertibilnih maraka, prihod od poreza na dohodak 27.966.000, a indirektni porezi koji pripadaju kantonu Sarajevo su u odnosu na prethodni budžet umanjeni za 110.927.787 konvertibilnih maraka. Po izvorima, prihodi u budžetu kantona Sarajevo u ovom nacrtu su izvor 10, to je budžetski prihod 974.407.234 konvertibilne marke i oni predstavljaju 81,67% ukupnog učešća u prihodima. Ostali prihodi, vlastiti prihod, namjenski prihod, donacije, transferi i primici čine ostalih malo više od 18% i to možete vidjeti u materijalima koji su vam dostavljeni. Od ukupno planiranih prihoda na budžetu kantona Sarajevo, kao što sam već rekao, najveći iznos otpada na budžetska sredstva tih 81,67%. Vlastiti prihodi budžetskih korisnika koji su ostvareni obavljanjem privredne djelatnosti koja ne obuhvata obavljanje osnovne djelatnosti propisane zakonima i drugim propisima o osnivanju i utvrđivanju djelokruga rada budžetskih korisnika iznosi cca 30,13 milijuna konvertibilnih maraka i učestvuju sa 2,63% u ukupnoj prihodovnoj strani nacrta budžeta kantona. Namjenski prihod budžetskih korisnika, čije je prikupljanje i trošenje utvrđeno zakonskim propisima i ostalim propisima koji su na snazi, čine 3,22% ukupnog prihoda, a budžetski korisnici su u 2023. godini planirali da će ostvariti 851.988 konvertibilnih maraka po osnovu donacija, 28.434.000 konvertibilnih maraka po osnovu transfera od međunarodnih organizacija i inostranih vlada, kao i domaćih transfera od svih nivoa vlasti. Kanton Sarajevo je u nacrtu budžeta kantona Sarajeva za 2023. godinu planirao da će se zadužiti za 119,6 milijuna konvertibilnih maraka, što predstavlja 10% ukupne prihodovne strane budžeta kantona Sarajeva za 2023. godinu. Ministarstvo financija kantona Sarajeva u skladu s projiciranim prihodima i u skladu sa zakonom o budžetu federacije uravnotežilo prihodovnu i rashodovnu stranu. Predloženi nacrt budžeta ispoštovao odredbe člana 33 stav 3 i člana 43 stav 1 zakona o budžetu federacije BiH. U skladu s planiranim prihodima u iznosu od 1.193.051.372 konvertibilne marke utvrđene su i rashodi nacrta budžeta kantona Sarajeva za 2023. godinu koji su raspoređeni po namjenama i izvorima. Kroz materijal koji ste dostali možete vidjeti da su plaće i naknade troškova zaposlenih i doprinosa poslodavaca su planirani u skladu s važećim zakonskim provedbenim aktima koji su na snazi, a u okviru fiskalnog kapaciteta kantona Sarajevo planirani su iznosi u 612.513.241 konvertibilna marka i ukupno planirano budžetu učestvuju sa 51,34%. Ako bi gledali koliko plaće i naknade učestvuju samo u budžetskim sredstvima, odnosno takozvanom izvoru 10, oni učestvuju preko 61%. Povećanje broja zaposlenih u nacrtu budžeta kantona Sarajeva za 2023. godinu u odnosu na budžet kantona za 2022. godinu najvećom mjeru
se odnosi i na 506 zaposlenika u osnovnom i srednjem obrazovanju. Navedeno povećanje se ne odnosi na nova zapošljavanja, nego se radi o usklađivanju planiranog broja zaposlenih sa stvarnim stanjem koje je dostavljeno od strane resornog ministarstva. 92 zaposlenika u javnoj ustanovi Djeca Sarajeva za otvaranje novih vrtića, 23 zaposlenika u javnoj ustanovi Institut za razvoj preduniverzitetskog obrazovanja kantona Sarajevo, 46 zaposlenika u kantonalnoj upravi civilne zaštite za prijem vatrogasaca, 49 zaposlenih na rektoratu Univerziteta u Sarajevu, a odnosi se na zaposlenika u Zemaljskom muzeju koji dio plaće primaju preko rektorata Univerziteta u Sarajevu i 24 zaposlenika u ustanovama socijalne zaštite. Osim navedenih povećanja broja zaposlenih u pojedinih budžetskih korisnika došlo je do smanjenja broja zaposlenih, tako konačan broj zaposlenih u nacrtu budžeta kantona Sarajevo za 2023. iznosu 15.118. Povećanju bruto plaća uključeno svi novi kolektivni ugovori, kao i povećanje od 5% za 2023. godinu. Procjena bruto plaća predviđa osnovicu od 330 konzervativnih maraka koja je planirana za isplatu bruto plaća za 2023. godinu. U skladu sa navedenim nacrtu budžeta kantona Sarajevo za 2023. godinu planiran iznos od 612.513.241 marka na poziciju bruto plaća, naknada i doprinosa. Izdaci za materijal, sitan inventar i usluge su planirani u iznosu od 96.777.000 konzervativnih maraka u skladu s potrebama budžetskih korisnika i ukupno planiranom budžetu učestvuju sa 8,11%. U ovu grupu izdataka spadaju putni troškovi, izdaci za energiju, izdaci za komunikaciju i komunalne usluge, nabavka materijala, sitnog inventara, izdaci za usluge prijevoza i goriva, unajmljivanje imovine, opreme i nematerijalne imovine, izdaci za tekuće održavanje, izdaci osiguranja bankarskih usluga i usluga platnog prometa i ugovorene i druge posebne usluge. Kao najznačajniji iznos izdatak unutar ove grupe rashoda izdvajaju se izdaci za materijale i usluge Univerziteta u Sarajevu koji su neophodni za normalno funkcionisanje visokoškolskih ustanova u iznosu 23.369.000 konzervativnih maraka, od čega je 7.758.000 su budžetska sredstva, izvor 10, a ostali izvori su vlastiti izvori donacije i transferi u iznosu 15.610.000 konzervativnih maraka. Tekući transferi su planirani prioritni u skladu sa zakonskim obavezama i u skladu sa realnim mogućnostima nacrta budžeta kantona za 2023. godinu iznosi 243.876.604 marke i u ukupno planiranom budžetu učestvuju sa 20,44%. Najveći iznosi tekućih transfera po ministarstvima možete vidjeti kako vam je dostavljeno materijalima i možete pogledati čitav prijedlog, ali evo neke najznačajnije stavke koje se odnose u pregledu tih tekućih transfera. U Ministarstvu pravde i uprave subvencije javnim preduzećima, javna televizija kantona Sarajevo 4 milijuna, odnosi se na troškove isplate bruto plata i doprinosa poslodavaca, troškove zaposlene, zakupnine, nabavku gotovog i proizvodnju vlastitog programa kao i naknade organima i tijelima televizije Sarajevo. Ministarstvo za boračka pitanja najveće su stavke novčana egzistencijalna naknada demobilisanim borcima u iznosu od 8.268.000 konzervativnih maraka i odnosi se na isplatu naknade koja proističe iz federalnog zakona o pravima demobilisanih boraca i članova njihovih porodica za oko 3.265 lica. Jednokratne pomoći boračkoj populaciji iznosu 8.680.000 konvertibilnih maraka se odnose na isplatu jednokratne novčane pomoći za liječenje i rješavanje socijalnih potreba i drugih pomoći, ogrjev, prehrambene artikle, infrastrukturni priključci itd. Sredstva za troškove dženaza, sahrana, sredstva za profesionalnu rehabilitaciju, prekvalifikaciju, edukaciju, sredstva za liječenje u inostranstvu, sredstva za dodjelu pomoći za održivi povratak, sredstva za ocjenu stepena invalidnosti, radne sposobnosti i troškove odbrane za optužene pripadnike Armije Republike Bosne i Hercegovine i MUP-a Republike Bosne i Hercegovine. Mjesečni transfer po boračkoj populaciji u iznosu 4.211.000 se odnosi na sredstva za osnovno obezbeđenje učesnika narodno oslobodilačkog rata, sredstva za mjesečna novčana primanja nosioci ratnih priznanja RVI-a sa pravom za tuđu njegu, djeca bez oba roditelja, sredstva za besplatan povlašten prijevoz ratnih vojnih invalida i članova porodica poginulih boraca, sredstva za mjesečni dječji dodatak za djecu RVI-a od 20-80% te profesionalnu asistenciju za ratne vojne invalide sa pravom na njegu i pomoć drugog lica. Sredstva za stipendiju djece iz boračke populacije su predviđena 2.385.000 konzervativnih maraka, se odnose na stipendiju za 9 mjeseci školske godine u mjesečnom iznosu od 100 maraka za srednju školu i fakultet. Sredstva za zdravstvenu zaštitu boračke populacije, 800.000 konvertibilnih maraka, se odnose na rehabilitaciju, banjsko i klimatsko liječenje, te sredstva za uplatu doprinosa za zdravstveno osiguranje.
Troškovi rente i uređenje za objekte boračke populacije iznosi 800.000 konvertnih maraka i odnose se na naknade za uređenje građevinskog zemljišta po osnovu zakona o dopunskim pravima boraca, naknade za legalizaciju objekata te refundaciju, naknada za izgradnju stambenih objekata za pripadnike boračke populacije. Realizacija projekata od interesa za boračku populaciju u suradnji sa neprofitnim organizacijama iznose 1.070.000 konvertnih maraka, obuhvata sufinanciranje pravne pomoći u korist branilaca BiH te udruženje građana boračka i udruženja financirana, odnosno sufinancirana kroz programe i projekte. Ministarstvo saobraćaja, subvencije za javni prijevoz 21 milijun maraka se odnosi na sredstva za subvencioniranje prijevoza penzionira studenata, đaka i nezaposlenih lica koji koriste usluge javnog preduzeća Grad Sarajevo i Centra za DD Sarajevo kao i subvencioniranje prijevoza đaka u osnovnim školama po općinama. Ministarstva privrede, poticaj razvoj male privrede 7 milijuna maraka, sredstva namijenjena za provođenje poticajnih mjera za osnovu zakona o maloj privredi u kantonu Sarajevo. Poticaj primarnoj poljoprivrednoj proizvodnji 7 milijuna maraka, sredstva namijenjena za provođenje poticajnih mjera na osnovu zakona o poljoprivrednim poticajima kantona Sarajevo. Fond podrška privrednim društvima sa učešćem državnog kapitala i interventne mjere iznosu 1.350.000 maraka. Tekuće transferi i podrška poslovanju javnom preduzeću Skenderija 750.000 konvertnih maraka i tekuće transferi podrška poslovanju preduzeću ZOI 84 od 900.000 konvertnih maraka. Tekuće transferi podrška poslovanja javne preduzeća veterinarska stanica d.o.o. Sarajevo 700.000 konvertnih maraka i sredstva su namijenjena za financiranje rada te ustanove. Ministarstvo zdravstva, troškovi primjene odluke o proširenju obima prava ratnih vojnih invalida sa području kantona Sarajevo u iznosu od 4.295.000 maraka, sredstva za prošireni obim prava RVI-a na području kantona Sarajevo u skladu s odlukom o proširenim obimu prava za korištenje medicinskih sredstava i lijekova za ratne vojne invalide sa područja kantona Sarajevo. I prevencija, očuvanje i unapređenje zdravlja stanovništva kantona Sarajevo u iznosu 1.102.000 konvertnih maraka. Sredstva se odnose na provođenje obavezne sistematizacije, deratizacije, usluge mrtvozorstva, nabavka lijeka metadon, kao i na financiranje programa preventivne zdravstvene zaštite, odnosno prevencije bolesti. U Ministarstvu za odgoj i obrazovanje tekuće transferi neprofitnim organizacijama, predškolsko obrazovanje i osnovno obrazovanje u iznosu 8.154.000 maraka koji se odnosi na školu plivanja za učenike 140.000 konvertnih maraka, eksternu maturu 80.000 maraka, školu skijanja za učenike 250.000 maraka, realizaciju škole u prirodi za učenika 4. razreda osnovne škole 300.000 konvertnih maraka, sufinanciranje škole predškolskog odgoja u iznosu 7.084.000 konvertnih maraka, škola planinaranje 200.000 maraka, realizaciju manifestacije regionalne susreti učenika 100.000 maraka. Tekući transferi neprofitnim organizacijama, pomoćne usluge u obrazovanju iznosu 1.940.000 maraka koji se odnose na razne programe koji su predviđeni u okviru ovog ministarstva. Ministarstvo kulture i sporta predviđeni su tekući transferi neprofitnim organizacijama iz oblasti sporta u iznosu od 5 milijuna maraka. Sredstva su planirana za raspodjelu putem javnog poziva sportskim udruženjima, savezima, organizaciji i za organizaciju sportskih takmičenja manifestacije. Tekuće transfere neprofitnim organizacijama iz oblasti kulture predviđene su iznos 4,5 milijuna i sredstva su planirana za raspodjelu putem javnog oglasa u udruženjima iz oblasti kulture za organizaciju kulturnih manifestacija i filmsku produkciju. U Ministarstvu za rad i socijalnu politiku, raseljena lica i izbjeglica predviđene su transferi zaštita porodica s djecom u iznosu 60 milijuna konvertnih maraka, zaštita civilnih žrtava rata 15 milijuna 300 konvertnih maraka, socijalna zaštita iznosu 18 milijuna 740.000 konvertnih maraka, subvencioniranje rada javnih kuhinja iznosu 2 milijuna 649.000 konvertnih maraka, raseljena lica i izbjeglice u iznosu 3 milijuna 290.000 konvertibilnih maraka, implementacija zakona o Srebrenici u iznosu 2 milijuna konvertibilnih maraka, sufinanciranje materijalnih troškova i podrška radu gerontološkog centra u iznosu 1.106.188 konvertibilnih maraka, sufinanciranje, to se odnosi na sufinanciranje materijalnih troškova tog rada. Socijalni projekti su planirani u iznosu od 1.524.000 maraka, a odnosi se na projekte iz oblasti rada, socijalne politike, raseljenih lica i izbjeglica. Sve ovo možete detaljnije vidjeti u materijalu koji vam je dostavljen i možete detaljnije tražiti pojašnjenje u okviru resornog ministarstva.
Ministarstvo komunalne privrede, infrastrukture, prostornog uređenja, građenja i okoliša, najveći predviđeni transferi su plaćanje preuzetih obveza preduzeća iz oblasti energetike 2.200.000 maraka, a odnosi se na IDA kredit u skladu s otplatnim planom i financiranje troškova zajednički individualne komunalne potrošnje u iznosu od 16 milijuna konvertibilnih maraka. U Ministarstvu za nauku i visoko obrazovanje i mlade predviđene su tekuće transferi neprofitnim organizacijama i inkluzija u visokom obrazovanju iznos 800.000 maraka koje se odnose na normalno funkcionisanje studentskog centra i projekte mladih, tekuće transferi neprofitnim organizacijama nauka u iznosu od 4,5 milijuna konvertibilnih maraka. Izdaci za obaveze po kreditima i otplate dugova planirani su iznos od 59 milijuna 309 hiljada maraka i ukupno planirani budžet učestvuju 4,97%. Iznos izdataka za obaveze po kreditima i otplate dugova izračunati na osnovu otplatnih planova za ino i domaće kredite kao i procjena za planirano zaduživanje u 2023. godini. Kapitalni transferi i izdaci sastoje se iz kapitalnih transfera i izdataka za nabavku stalnih sredstava koji čine kapitalni budžet kantona Sarajevo iznose 175 miliona 275 hiljada maraka i ukupno planirano budžetu učestvuju sa 14,69%. Najveći iznosi kapitalnih transfera i izdataka opisani su u vašim materijalima, ja ću izdvojiti neke najveće i najznačajnije. U Ministarstvu za boračka pitanja kantona Sarajevo kapitalni transfer za očuvanje tekovina OR 92-95 i Narodno oslobodilačke i NOR 41-45 iznos 1 400 000 maraka, kupovna stanova u vlasništvu za boračku populaciju iznos 1 konvertibilnih maraka, pomoć za rješavanje stambenih potreba boračke populacije iznos 1 100 000 maraka, sredstva za izgradnju i opremanje veteranske bolnice u iznosu od 1 konvertibilnih maraka. Ministarstvo saobraćaja kantona Sarajevo izgradnja zgrade i saobraćajnice južna longitudinala iznos 8 milijuna maraka, izgradnja saobraćajnice transverzale prve transverzale iznos 5 milijuna maraka, rješavanje imovinsko-pravnih odnosa iznos 5 milijuna konvertibilnih maraka, izgradnja saobraćajnice na području kantona Sarajevo isti iznos 5 milijuna maraka. Ministarstvo unutrašnjih poslova, najveće stavke su nabavka helikoptera u iznosu 12 milijuna 150 hiljada maraka, nabavka zemljišta za hangar u iznosu 5 milijuna maraka. Uprava policije, nabavka opreme iznos 5 milijuna 940 hiljada maraka, nabavka specijalne opreme vojne i policijske uprava policije u iznosu 2 milijuna 700 hiljada maraka. U Ministarstvu privrede kantona Sarajevo podrška projektima ZOI-a 84 u iznosu 13 milijuna maraka, infrastrukturno uređenje rješavanja imovinsko-pravnih odnosa u privrednim i poslovnim industrijskim zonama u iznosu 8 milijuna maraka, kapitalni projekti iz šumarstva u iznosu 5 milijuna 445 hiljada maraka i podrška projektima Skenderija u iznosu 5 milijuna maraka. U Ministarstvu zdravstva obnavljanje voznog parka u svrhu efikasnosti i dostupnosti zdravstvenih usluga u javnoj ustanovi Dom zdravlja u iznosu 1 milijun maraka, nabavka medicinske opreme za potrebe kliničkog centra Univerziteta u Sarajevu iznosu 950 hiljada maraka, sanacija fasada i ugradnja termofasada na objektu opće bolnice primarius dr. Abdulah Nakač u iznosu 690 hiljada maraka, rekonstrukcija i sanacija centralnih i ambulantnih objekata u sklopu javne ustanove Dom zdravlja kantona Sarajevo u iznosu 6 hiljada maraka. U Ministarstvu za odgoj i obrazovanje planirana je rekonstrukcija osnovne škole Aleksa Šantić u iznosu 1 milijun maraka, rekonstrukcija osnovne škole Avdo Smajlović iznos 1 milijun maraka i rekonstrukcija osnovne škole Malta u iznosu 600 hiljada maraka. U Ministarstvu kulture i sporta planirali su kapitalni transfer u gradu i općinama u iznosu od 815 hiljada maraka. U Ministarstvu za rad, socijalnu politiku, raseljena lica izbjeglica kantona Sarajevo predviđena nabavka građevine u iznosu 976 hiljada maraka. U Ministarstvu komunalne privredne infrastrukture, prostornog uređenja, građenja, zaštite okoliša predviđene su stavke izgradnje, rekonstrukcija komunalnih objekata i infrastrukture koje upravljaju kantonalna javna komunalna preduzeća u iznosu 5 milijuna 900 hiljada maraka, rekonstrukcija vodovodne i kanalizacione mreže na području kantona Sarajevo iz vodnih naknada u iznosu 4 milijuna 700 hiljada maraka, projekti upravljanja i saniranja deponije Smiljevići u iznosu 3 milijuna 900 hiljada konvertibilnih maraka, energijska efikasnost iznos 2 milijuna 730 hiljada maraka. Ministarstvo za nauku i visoko obrazovanje mlade kantona Sarajevo predvidjelo je u kapitalnim transferima izgradnju Akademije scenskih umjetnosti u iznosu 1,5 milijuna maraka. U pregledu možete vidjeti i predviđena
predviđena zaduženja za kapitalne projekte u kantonu Sarajevo, gdje su vam je u tabularnom prikazu sve dostavljeno u materijalima. I ono što trebamo reći, u ovom trenutku tekuća rezerve planirane u iznosu od 3 miliona 300 hiljada maraka, tekuća rezerva podrazumijeva sredstva za nepredviđene namjene za koja u budžetu nisu planirana sredstva ili za namjene koja se tokom godine pokaže da za njih nisu utvrđena dovoljna sredstva i pri planiranju budžeta nije moguće predvidjeti. U sredstvima planirana za tekuću rezervu predviđena je i redovna tekuća rezerva i dio sredstava za izvršenje sudskih presuda u skladu sa zakonom o izvršnom postupku, odnosno troškovi kamata i advokata za tužbe prema kantonu Sarajevo. Akumulirani deficit je planiran u iznosu 2 miliona maraka iz ostvarenog suficita prethodne godine. Planiran u iznosu za akumulirani deficit nalazi se dio za realizaciju glavnice u skladu sa zakonom o izvršenju izvršnog postupka koja je popisom obaveza postala sastavni dio akumuliranog deficita. To bi bilo najkraće moguće neke glavne stvari koje se odnose na ovaj nacrt budžeta. Svi ministri su ovdje na raspolaganju za vaša pitanja i odgovore po resorima. Mi predlažemo da se nakon usvajanja ovog nacrta i otvori javna rasprava u periodu od 20 dana, gdje će sve zainteresovane stvari moći dostaviti svoje prijedloge, primjedbe i sve ono što se tiče ovog nacrta budžeta, a Vlada će naravno i Ministarstvo financija sve to uobziriti i pri donošenju na skupštinu i na Vladu i na skupštinu prijedloga budžeta kantona Sarajeva za 2023. godinu. Hvala.